Doktorka Radmila, nekako sredina oktobra je period kada se poseban akcenat stavi na vakcinaciju kao preventivu usled sezonskog gripa. Kakvo je stanje sada na terenu i šta po pitanju vakcinacije? Pretpostavljam da su mere preduzete i da će se krenuti sa vakcinacijom ovih dana. Nekoliko godina unazad centralizovano snabdevanje vakcinom protiv gripa dobro funkcioniše preko Instituta za javno zdravlje Batut i svi zavodi za javno zdravlje za područje svog okruga prave planove po kojima, po potrebama, odnosno potrošnje iz prethodne sezone, sve opštine daju svoje potrebe, tako da smo mi i ove godine srećni kada je vakcina stigla 30. septembra u zavod, a distribuira se u domove zdravlja i počet će se, ako negde već nije počelo, sa vakcinacijom na vreme, zato što se grip sezonski javlja na području Republike Srbije i Evrope uopšte od oktobra do marta meseca, s tim što svake godine praktično negde epidemijski vrh obolelih od gripa registrujemo ranije ili kasnije. Vakcina je stigla, da kažem, po potrebama u dovoljnim količinama, 3050 doza za okrug, od tog broja 1600 za dom zdravlja Pirot, 500 doza za dom zdravlja Bela Palanka, 550 Dimitrovgrad i 400 doza Babušnica. Prošle godine smo dobro uradili, mislim da će biti možda sad i veće interesovanje, s obzirom da je ovoj 2017. godini registrovana veća epidemija, neočekivano većih razmera nego što smo se nadali, i cirkulišući soj virusa u gripa u populaciji je bio tip AH3, tako da smo mi skoro 5200 obolelih registrovali u periodu od januara do marta, onoliko koliko smo pratili. Malo se ranije prošle godine javio grip u Srbiji, čak i već prvi slučaj u decembru, tako da nije pravilo kada će se i ove sezone javiti, i idealno vreme za vakcinaciju protiv gripa jesu oktobar i novembar mesec na našem području. Kažete mi, kakvo je stanje sada na terenu? Već ima nekih prehlada, već ima nekih infekcija koje se javljaju sporadično u zavisnosti od uzrasta populacije. Kakvo je stanje sada na terenu? Pa upravo te akutne respiratorne infekcije lekari nisu u obavezi da prijavljuju nama, ali može da se proveri u domovima zdravlja, u dispanzeru za decu ili za odrasle. Prosto nezvanično i mi sami i mi vidimo da je povećan broj tih respiratornih infekcija, što je negde i logično s obzirom na temperaturne razlike tokom dana i noći i odjednom, znači, velike vremenske promene, ali i kolektivi. Početak škola, početak vrtića, boravak u zatvorenom prostoru, s tim što to ne možemo reći da je grip, odnosno to jesu neke respiratorne infekcije tipa prehlada, najviše, bar bez temperatura. Za grip počinje nadzor upravo od 1. oktobra na nacionalnom nivou u Republici Srbiji, znači aktivni nadzor nad gripom već počinje od ovog ponedeljka i traje cele godine. Zadnje godine je trajao do 20. maja otprilike, sada ćemo ga pratiti u ovoj predstojećoj sezoni tokom cele godine. I u toku tog aktivnog nadzora nad gripom registrujemo sva oboljenja koja su praćena temperaturom i kašljem i možemo poslati na Torlak uzorke brisa, nosa i grla na virusološku potvrdu. Znači, mi već od ovog ponedeljka možemo pratiti i poslati neke uzorke ukoliko nam lekari iz primarne zdravstvene zaštite upute pacijente.